Prvenstvena sezona u fudbalskoj ligi Srbije za kadete i omladince sve se više zahuktava, a obe postave Spartaka dobrim igrama i rezultatima ravnopravno se nose sa vršnjacima iz ostalih najjačih domaćih klubova. Kadetima Plavih Golubova i njihovom treneru Saši Đuraseviću za dane vikenda predstoji gostovanje u Mrštanu protiv Moravac Oriona, dok će subotički omladinci pod dirigentskom palicom trenera Darka Sekulovića igrati u Nišu protiv Radničkog. Pored njih i pioniri, mlađi kadeti fudbalskog kluba Spartak za 5 dana počinju takmičenje u play-offu kvalitetne lige Vojvodine, a od naredne sezone i oni će se plasirati u viši rang takmičenja. Pioniri Plavih Golubova pod stručnim nadzorom Ivice Franciškovića u nedelju 10 časova na terenu sa veštačkom travom dočekuju Zrenjaninski Proleter, a od 12 sati mlađi kadeti Spartaka koje predvodi trener Bogoljub Džinić ugostiće Radnički iz Zrenjanina. Nalazimo se u kvalitetnoj ligi Srbije. Želje su nam da budemo u prvi pet ekipa i mislim da imamo ambicije za to. Pa mi igramo Ligu Vojvodine i sad prošli smo taj kao osnovni i sad odlazimo kao u play-off gde su te kao prve dve plasirane ekipe i onda svaka igra sa svakom. Pa velika konkurencija, ali mi svakako se nadamo da ćemo biti u prva dva mesta, nadamo se. Na inicijativu Gradske organizacije fudbalskih trenera Subotice, a u saradnji sa Gradskim fudbalskim savezom u četvrtak 6. aprila, konkretno će zaživeti dobro zamišljeni projekat obilaska i pružanja stručne i konkretne materijalne pomoći fudbalskim klubovima iz ovdašnjih prigradskih naselja, a sve u cilju podizanja kvaliteta subotičke najlepše sporedne stvari na svetu na još viši nivo. Organizujemo ispred trenerske organizacije grada Subotice praktički pomoć našim kolegama koje rade u manjim klubovima, okruženju i po selima. Neophodna im je ta pomoć pre svega na stručnom planu da bi mogli oni da lakše da rade sa seoskom decom i sa djecom iz manjih mesta iz okoline. Generalno gledano u dužem periodu to bi bila dobra stvar jer sva ta djeca iz manjih klubova u jednom momentu treba da dođu na školovanje u Suboticu.